Suočeni sa sve efikasnijim organizovanim kriminalnim grupama, predstavnici policije i sudstva u regionu okupili su se na konferenciji kako bi razgovarali o efikasnom odgovoru kriminalu. Predsjednik Tadić kaže da je Srbija spremna da zada konačan udarac organizovanom kriminalu, u čemu računa na podršku suseda i Evropske unije. Prema njegovim rečima, ovaj trenutak ima odlučujući karakter. Zahteva odgovor, organizovani odgovor svake države u jugoistočnoj Evropi i zahteva najbližu i najtešnju moguću saradnju svih država i svih društava na prostoru jugoistočne Evrope. Takva saradnja nije moguća ako se ne dešava u jednom političkom ambijentu u kojem se vidi perspektiva političkih integracija u Evropsku uniju svih društava jugoistočne Evrope. Predsjednik Evropske komisije Jacques Barrot podržao je regionalnu saradnju u borbi protiv organizovanog kriminala i naveo da su pravi test efikasnosti pravosuđa, presude i zaplena imovine stečene kriminalnim aktivnostima. Barrot je pozdravio reforme koje Srbija sprovodi u cilju vizne liberalizacije, ali je istakao da će konačnu reč dati ekspertska grupa koja će u oktobru posjetiti Beograd. Nadam se da će, kao što je predviđeno, komisija moći savetu ministara 1. decembra da predloži konačno ukidanje viza od 1. januara 2010. Mislim da je uložen veliki napor da bi se reformisao sistem i da bi bili usvojeni novi zakoni u skladu sa našim zahtjevima. Sada, to sam već rekao ministrima unutrašnjih poslova i pravde i ponoviću, naš problem je da dobro pazimo da te reforme počnu i da se primenjuju. To je jako važno. Barrot je poručio građanima Srbije da je njihova budućnost u Evropskoj uniji i da će Uniji biti vrlo drago da primi Srbiju u svoje okrilje. Mi smo zaista čvrsto opredeljeni da 1. januar ne bude samo dan kada Evropska komisija donela tu odluku, nego da to bude dan koji će pokazati da su državni organi Srbije, pre svega Ministarstvo unutrašnjih poslova i Ministarstvo pravde, dostigli onaj nivo standarda koji je neophodan da bismo se još više približili našem strateškom cilju članstvu u Evropskoj uniji. Ministri policije i pravde veruju da će saradnja zemalja u regionu dovesti do još uspešnije borbe protiv organizovanog kriminala i korupcije. Zato je neophodno da se u budućnosti potpiše multilateralan sporazum zemalja Zapadnog Balkana, kojim bi se između ostalog uredilo i pitanje mogućnosti izručivanja domaćih državljana okrivljenih za krivična dela organizovanog kriminala, ali i nekih drugih oblasti po precizno utvrđenim kriterijumima. Inače, konferenciju za novinare je na svojevrstan način iskoristila novinarka Kurira, koja se evropskom zvaničniku obratila na francuskom tvrdnjom da su tom listu ugrožena prava predviđena evropskim konvencijama i predala mu dokumentaciju.